19. avgusta u Svojnovu počinje još jedna manifestacija pod nazivom Dani kulture Svojnovo 2014. Otvaranje je najavljeno za 20 sati u prostorijama Seoskog doma kulture, a jedan od gosti u večeri biće i prvak Kruševačkog pozorišta glumac Milija Vuković. Takmičenje mladih harmonikaša Zvuci Podjuhorja biće organizovano 29. avgusta, a pozorišnom predstavom Moj slatki matorac, u kojoj igraju glumci Paraćinskog pozorišta, ova manifestacija biće nastavljena i u septembru.